konstatujem da je u 2017. godini Podgorica napredovala na svim poljima. Ovako je gradonačelnik Podgorice branio izvještaj o radu svog prethodnika za prošlu godinu, navodeći da je Slavoljub Stijepović mnogo toga sproveo u djelo. Podgorica nastavlja da bude lokomotiv razvoja i modernizacije savremene Crne Gore. No, ta lokomotiva godinama u jednom dijelu grada za sobom ostavlja neprijatne mirise, pa se pitanje gradnje novog kolektora prenosi s gradonačelnika na gradonačelnika. Vuković je nedavno izjavio da ne može da obeća da će do kraja njegovog mandata biti završen sistem za prečišćavanje otpadnih voda. Od kolektora kao i od svih mnogih kapitalnih obećanja nema ništa. Nemojte manipulišete, dakle nisam rekao da neće biti izgrađen sistem za prečišćavanje otpadnih voda. Ali dok mi vrijedno radimo na tom projektu, neko buni tamo ljude u Botuni. Sistema za pročišćavanje otpadnih voda neće biti u mandatu ove gradske uprave. Implementacija projekta će najvjerovatnije početi, sa sigurnošću mogu da kažem, sljedećeg mjeseca potpisivanjem ugovora sa konsultantom. Daćemo sve od sebe da ovaj projekat bude realizovan u ovom mandatu. Na listi onoga što Stijepović nije realizovao našla se i srednja škola u Golubovcima koja još nije završena, a trebalo je do ovog septembra. Sad ćete mi odgovoriti, to ćemo mi da puštimo za mjesec dana. A ja vas pitam, kolika ste učenika upisali u srednju školu? Ja sam obilazio gradilište prije 3-4 mjeseca i tada je rečeno da će ta škola biti završena 1. septembra. Zašto nije? Mi ćemo vrlo brzo dobiti zvaničnu informaciju. Opozicionari su konstatovali da je izvještaj o radu Stijepovića koji je usvojen sa 32 glasa za i 16 protiv neblagovremen, da sadrži brojne nedostatke i da je o njemu trebalo ranije da se raspravlja. U URI kažu da će, osim po gafovima, bivši gradonačelnik biti upamćen i kao šampion partijskog zapošljavanja. Sa 29 miliona i 890 hiljada iz 2013. mi smo došli na preko 35 miliona eura. Dakle, preko 5 miliona eura mi svake godine, znači na godišnjem nivou, trošimo, bacamo bukvalno u nepovrat zbog partijskog zapošljavanja bivšeg gradonačelnika Slavoljuba Stijepovića. Budžet Podgorice za ovu godinu težak je više od 60 miliona eura, a prihodi do kraja juna za 2 miliona manji su od planiranih. Inkasirano je skoro 26,5 miliona, ali od toga je više od 4 miliona eura depozit od prošle godine. Na kraju sjednice, bez prisustva opozicije, Časlav Vešović reizabran je za zamjenika Vukovića, a drugo zamjeničko mjesto zauzela je Slađana Vujačić iz Zavoda za hitnu medicinsku pomoć.